Da li se nakon namaza može učiti dova dignutih ruku? Dizanje ruku prilikom učenja dove nakon namaza preneseno je u tri hadisa, ali te su hadise slabijim ocijenili mnogi hadijski eksperti. O njihovim izvorima i mahanama detaljnije smo govorili u knjizi Svojstva poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem namaza, stranica 183 ili stranica 269 do 272 u novom izdanju. A Allah najbolje zna. Allah.